dan izborne tišine nije prošao bez stranačkih aktivnosti. Savez nezavisnih socijaldemokrata narušio je danas izbornu ćutnju, kada su aktivisti i kandidati ove stranke učestvovali u dijeljenju propagandnih materijala u Banja Luci, kako bi animirali potencijalne glasače. Odbornik u Banjalučkoj skupštini i kandidat SNSD-a za narodnog poslanika Momčilo Antonić u banjalučkom naselju Lauš je na štandu SNSD-a dijelio letke za vrijeme predizborne ćutnje. U međuvremenu je iz Centralne izborne komisije upozoreno da je Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske bez konsultacija sa CIK-om izdalo uputstvo policijskim upravama da se tokom vikenda licima kojima se prvi put izdaju lični dokumenti izda obavještenje na posebnom obrascu sa kojim će moći da ostvare biračko pravo. To je potpuno nezakonito uputstvo i u kapacitetu člana CIK-a zahtijevam da se odmah ta naredba povuče. Nijedan drugi dokument, niti bilo kakav obrazac, ne smije se prihvatiti od biračkih odbora kao validan za identifikaciju na biračkom mjestu, rekao je član CIK-a Suad Arnautović. U CIK-u kažu da je pravo glasanja na izborima moguće ostvariti samo sa važećom ličnom kartom, pasošem ili vozačkom dozvolom ako su ovi dokumenti izdati u Bosni i Hercegovini. U međuvremenu su iz Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske saopštili da sa spornim obrascem građani neće moći da dokažu identitet na biračkom mjestu i da se u saopštenju koje je ranije objavljeno potkrala tehnička greška.